Potreba donošenja novog statuta opštine Prijepolje, inače najvažnijeg akta lokalne samouprave, ogleda se pre svega u činjenici da su izmene i dopune zakona o lokalnoj samoupravi stupile na snagu u ovoj godini. Opštinsko veće je organizovalo javnu raspravu o nacrtu statuta i tom prilikom predstavljene su određene izmene o kojima je govorio zamenik predsednika opštine Prijepolje Stanko Kijanović. Ono što je bilo najbitnije jeste, po mom mišljenju, činjenica da se uključuje javnost po pitanju donošenja određenih akata. Do sada je to bilo, ako se sećate, vezano uglavnom za zakon o planiranju i izgradnji i kada su donošeni određeni urbanistički planovi. Sada je to prošireno i na budžet, vi ste vidjeli da je ovdje održana javna rasprava nacrta statuta, odnosno budžeta, a sada evo i statuta. Novi statut predviđa da je staranje o ostvarivanju zaštiti i unapređenju ljudskih i manjinskih prava javni posao od posebnog značaja, naročito u multietničkim zajednicama kakva je i opština Prijepolje. To se pre svega odnosi na službenu upotrebu jezika i pisama, zatim javnu upotrebu simbola, nacionalnih manjina, izgledu i sadržini pečata, imenovanju lokalnih toponima, ostvarivanju javnosti rada organa, specifičnih nadležnosti lokalnih samouprava sa multietničkim sastavom stanovništva, na primjer u oblasti kulture, informisanja i slično, obrazovanje saveta za međunacionalne odnose, što će biti tema, odnosno tačka dnevnog reda na sljedećoj sjednici Skupštine opštine. Novi statut malo drugačije definiše ulogu predsednika i daje neka nova ovlašćenja, a širi delokrug rada ima i opštinsko veće koje dobija mogućnost koordinacije sa javnim preduzećima i nalaže dostavljanje tromesečnih izveštaja o tome. Također, nešto drugačije se tretiraju mesne zajednice koje će novim statutom imati veću odgovornost, a lokalna samouprava veći nadzor nad njihovim aktivnostima. Također, u skladu sa novim zakonom o lokalnoj samoupravi, predviđeno je i novo rešenje po pitanju broja pomoćnika predsednika opštine. Broj pomoćnika se određuje u statutu u zavisnosti od broja stanovnika u opštini prema podacima posljednjeg popisa stanovništva. U opštini do 15.000 stanovnika može se biti postavljen jedan pomoćnik. U opštini do 50.000 stanovnika najviše dva pomoćnika, što je slučaj sa opštinom Prijepolje. Do sada je opština Prijepolje imala mogućnost da postavi tri pomoćnika predsjednika opštine. U novonastaloj situaciji možemo postaviti dva pomoćnika predsjednika opštine, što je tretirano u predloženom nacrtu statuta. Novim nacrtom statuta opštinska uprava obavezna je da redovno prati izvršenje budžeta i po potrebi, a najmanje dva puta godišnje informiše predsednika opštine, ali ne i opštinsko veće i skupštinu opštine, kako je bilo definisano prošlim statutom. Predsednik opštine će u roku od 15 dana od dana dostavljanja izveštaja izveštaj dostaviti skupštini opštine. Novi statut definisan je kroz 147 članova, što je za 22 više od prethodnog, a građani su u prethodnom periodu imali priliku da upute svoje predloge i primedbe na nacrt statuta, što su i činili slanjem u elektronskoj formi.